Šalipur cele sezone u FAP-u, 32 godine već ima štoper FAP-a. Evo dobre lopte za Đokića, šansa 0-1! Miloš Đokić. Potpuno odsečen napad FAP-a, gotovo bez prave akcije u dosadašnjem toku utakmice. Bila su ona dva kiksa odbrane Tutina kada je Nikačević eventualno mogao nešto više da učini, međutim u jednom navratu Mladenović ga je faulom zaustavio, u drugom kakav udarac, kakav gol! Đakovac! A odavno lepši gol nije viđen na gradskom stadionu u Priboju, a evo gol je u potpisu Ifeta Đakovca. Sada tu i Đokić, pogledajte, fudbaleri FAP-a stoje, nikoga ne napada, ali evo Rakića u napadu. Velika šansa za 0-3 i evo gola Rakića. 0-3, katastrofa se sprema Priboju.